Mir Božji, Hristos se rodi. Rodi nam se dete, sin nam se dade, koji je vlast na ramenu i ime će mu biti divan savjetnik, Bog silni, Otac večni, Knez mira. Neka se uzvesele nebesa i neka se raduje zemlja na ovaj divni praznik rodestvenog rođenja Gospoda našega Isusa Hrista, koji počinje ostvarivanje tajne spasenja sveta i čoveka. Danas nebo i zemlja izjednačuju u časti, jer po rečima svetog Grigorija Palame sve se donje zemno uzvisuje ka onostranom i biva jednako vredno kao i gornje nebesko što snishodi ka njemu. Otuda nema ničega tako dostojnog počasti kao što su pećina, jasle i povoj bogomladenca, jer od svega što je Bog stvorio nema ničega što bi bilo korisnije i božanstvenije od rođenja Hristovoga koje danas proslavljamo. Prevečni i nadnebeski Logos postade telo i posade među nama, postade zemaljski, postade najlepši među sinovima ljudskim. Ova velika tajna božanskog uvaploćenja, Božijeg beskonačnog snishođenja i nepojmljive ljubavi prema vasceloj tvorevini prevazilazi svaki um i svaku reč. Postavši savršen čovek, sin Božji koji je na nadouman način učinio svojim pričasnicima, ostavio nam je zapovest da ljubimo Boga jedni druge i tako nam ukazao da smo kroz ljubav možemo imati istinsko bogopoznanje. Živeći po zapovestima njegovim u okrilju Svete crkve, mi počinjemo da gledamo njegovim očima, dišemo njegovim plućima i mislimo njegovim umom. Na taj način postepeno usvajamo Hristov evanđelski etos, večne vrednosti, postajući preporođene ljudi, građani Carstva Nebeskoga i ukućani Doma Božijega. Ne živi više ja, nego živi Hristos u meni, kaže apostol Pavle, svedoči nam. Božić je praznik mira i dobre volje. Mir na zemlji i dobra volja među ljudima jeste najlepši način proslavljanja Boga, novorođenog bogomladenca u ove svete i blage dane Hristovog rođenja. To je način na koji su ga proslavili anđeli i pastiri kada se rodio, a na to su pozvani i danas svi ljudi na svetu, celo čovečanstvo, svi narodi, zapljeskajte rukami, pokliknite Bogu glasom radovanja. Rođenje Gospoda našega Isusa Hrista je istorijski događaj koji je istovremeno obradovao i nebo i zemlju, ali je i uznemirio mnoge u Izraelju i u Rimskoj imperiji. Anđeli pastiri slave Boga u Vitlejemu, mudraci sa istoka, prateći zvezdu, vodilju, putuju ka Jerusalimu. Međutim, Irod i sav Jerusalim uplašiše se kada mudraci upitaše gde je car judejski koji se rodio. Zemlja i nebo obradovaše se spasitelju svome, ali Irod i sav Jerusalim uplašiše se pravednog sudije. Uplašiše se usled greha, uplašiše se jer se tama razvejava i opet nastaje svetlost, jer se ostvarilo ono o čemu je blagovestio sveti prorok Isaija. Narod koji hodi u tami videće videlo veliko i onima koji sede u zemlji gde je smrtna sjen zasijaće svetlost. Bog reč, Bog logos, drugo lice svete trojice, predvečni sin Božji ovaploćeni se rađa i u vremenu kao bogočovek Isus Hristos kako bi spasao čoveka sliku svoju. Veliki otac crkve, sveti Grigorije Bogoslov, o tome radosno kliče. O novog ali mešenja, o čudnog li sjedinjenja, onaj koji jeste postaje i nestvarni stvara se, a nesmestiv biva smešten,
kroz razumnu dušu koja je posredovala između božanstva i grubosti tela, i bogati osiromašuju, jer uzima siromaštvo mojega tela da bi se ja obogatio njegovim božanstvom, i onaj koji je pun prazni se, umanjuje se za kratko od svoje slave i da bih se pričestio njegovim punoćom. Kakva je to bogatstvo dobrote, kakva je to tajna radi mene. To je suština i smisao ovog istorijskog događaja i praznika. To je poruka o veličini, uzvišenosti i naznačenju čovjeka, poruka o tome zbog čega se evo sam Bog smiruje, rađajući se u pećini Vitlejemskoj. Ovaj praznik nam tako svedoči i o bezgraničnoj ljubavi Božjoj prema čovjeku i svetu. Bog, braćo i sestre i draga deco duhovna, nikada ne ostavlja i ne odbacuje čovjeka, niti ovaj svet koji je premudro stvorio, ne ostavlja bez milosti dobrote svoje. Uvek ga drži na dlanu svome, jer je svedržitelj, obnavlja ga i spasava ga, jer je spasitelj. To je najveća, najuzvišenija poruka, ne samo praznovanja Božića, nego i svih spasonosnih praznika gospodnjih. Rođenje Hristovo objavili su anđeli pesmom Slava na visini Bogu i na zemlji mir među ljudima dobra volja. Ima li, braćo i sestre, većeg blagoslova Božijega, lepšeg i svetlijih želja od svih ovih reči izgovorenih kroz usta anđela Božijih? Sigurno da nema. Jer šta može biti blagoslovenije od toga da se stalno uznosi slava, odnosno blagodarnost Bogu koja mu i po prirodi pripada. Neućutno slavoslovimo i neumorno samo pojmo Bogu zbog njegove neizmjerne ljubavi prema svima nama, zbog toga što pravednike ljubi, a grešnike miluje, a i radi toga što je sve savršeno uredio i svu tvar drži u ljubavi, čineći tako da ništa od stvorene ne propadne. Isto tako, šta ima lepše nego na ovoj zemlji, nego da vladaju mir i dobra volja, odnosno sloga među ljudima. Šireći mir na zemlji, mi postajemo istinski usinovljeni i po blagodati se upodobljavamo onome koji je rekao: blaženi mirotvorci, jer će se sinovi Božji nazvati. Zbog toga ove reči nisu slučajno izgovorene baš u trenutku rođenja Hristovoga, koji je jedini istinski pravi izvor slave i mira i slobode. Zbog toga je Božić dan projave nebeskog mira na zemlji i poziv svima ljudima na mir i uzajamno praštanje. Najočigledniji izraz doživljaja Hristovog rođenja izražen je u rečima u katavasi 9. pesme Božićnog kanona: tajnu čudesnu vidim i preslavnu, nebo kao pećinu, prestol herovimski djevu, pećinu kao mesto gde bi položen nesmestiv Hristos Bog, koga u himnama proslavljajući veličamo. Šta je to što nas sprečava da zagrlimo brata svoga? To su greh, mržnja i nezadovoljstvo koji su se uselili u nas. Demon nas drži u kandžama mržnje svoje i suprotstavlja nas najpre samima sebi, a potom i drugima. Prilikom svakog sukoba prvo nestaje unutrašnji mir, pa onda i svaka bogugodna misao ili vrlina. Tada počinju čovjeku da vladaju nemir, prezir i mržnja. Čovjek progoni Boga i sebe, ostavljajući prostor za nečastivoga. Umjesto toga, pomirimo se najpre sa Bogom,
a potom sa svima ljudima oko sebe i mir će carovati u dušama našim. Kada se u nama rodi mir, onda će nastupiti i dobra volja prema drugim ljudima. Znajmo da ništa važnije nema od bratske sloge i ljubavi koje grade i porodicu, i crkvu, i državu. Budi graditelj, a ne rušitelj. Rušenje pripada protivniku Boga i ljudi, a mi smo pozvani da budemo graditelji kako mira, tako i sloge među ljudima. Mir Boži je ono što je neophodno svakom čovjeku. Mir je osnova na kojoj mi stojimo i na njemu zidamo sebe i svoj život. Mir Boži je koren iz kojeg se razvija svaki drugi mir, svaka vrlina i zajednica među ljudima. Mir Boži je sam Bog među nama, Hristos, a On je Bog svih ljudi. Često zaboravljamo da je Hristos došao da spase celi svet, to jest sve ljude, pa mu pripisujemo osobine koje su proizvod naših iskustava, kao što su razdori i podvajanje. Mislimo da Bog deli ljude, da postoje oni koji su njegovi i oni koji nisu njegovi, oni koji pripadaju njemu i oni koje on nije usvojio. Često smatramo da postoji izabrani i neki drugi koji nisu izabrani, pri čemu sebe po pravilu svrstavamo u izabrane. Bog, međutim, istu količinu ljubavi izliva na svakog čovjeka, suncem svojim obasjava i zle i dobre i daje dažd i pravednima i nepravednima. To da li ta ljubav Božja koja se izliva na nas može doneti plod i rezultat u našem životu, zavisi isključivo samo od nas, odnosno koliko mi imamo ljubavi prema Bogu i bližnjima i koliko imamo mira Božjega u nama i koliko je taj mir širimo oko nas. Najistinitije rođenje Hristovo se dešava u srcu ljudskom, što su doživeli, opisali i predali nam trezveno umni oci. Slovo Božije koje se tada rodilo u telu u Vitlejemu rađa se duhom dragovoljno iz čovekoljublja kod onih koji to žele i postaje odojče i sebe uobličava u njima kroz vrline i pojavljuje se onoliko koliko zna da to može da vidi onaj ko njega prima. Gledajući sa mudrošću tu silu tajne, sveti apostol Pavle kaže: Isus Hristos je isti juče i danas i u vekove vekova, jer poznaje da je tajna uvek nova i nikada ne zastareva kada se u umu doživljava. Ovo je motiv da se stalno vraćamo Božiću. Povratak Božiću treba da bude povratak traganju za dubljim smislom života, smislom u liku Bogomladenca od Jeve rođenoga. Obnova praznika i običaja zahteva na prvom mestu obnovu vere u Hrista Bogočoveka. Jedino tom dubokom verom predbožićni i božićni običaji dobijaju svoje pravo naznačenje za svakodnevni život. Ovaj Božić dočekujemo u svetu koji raziru nemiri, no ne treba imati zablude. Mira ne može biti za one koji ne dopuštaju da budu prosvećeni evanđelskim mirom. Svako ko ne želi da razdvoji dobro od zla, pravdu od nepravde, nasilnika od agresora i agresora od žrtve, lopova od poštenog radnika, laž od istine, osuđuje sebe na večiti nemir i mnoga zla.
Draga deco duhovna, ako se opredelimo da budemo oblikovani tajnom ljubavi i smirenja projavljenom u događaju rođenja Hristovoga, preobrazit će se i svaki od nas. Ako nam merilo svih vrednosti postane božansko dete koje povijeno leži u jaslama, začućemo isti onaj ukrepljujući glas anđela koji je u prvoj božićnoj noći utešio pastire. Ne bojte se, ja jer vam javljam radost veliku koja će biti svemu narodu, jer vam se danas rodi spas koji je Hristos Gospod. Ova blagoslovena poruka je ohrabrenje svima nama, a svet rasparčan stradanjima i nemirima vraća u mesto božanskog mira i radosti. Da bi taj darovani mir postao delotvoran u novoj godini i u našem životu, moramo se svojski potruditi i širiti ga oko sebe. Nebeska slava Božija, spasonosni mir Hristov i Bogom dana dobra volja među ljudima, neka danas na Božić i u sve dane našeg života bude svima nama i svima Božjim ljudima i stvorenjima. Sva zemlja neka se pretvori u vitlejemske jasle, da primi Bogom mladenca Hrista u srca svih nas i u domove svih vernih ljudi Božjih, a posebno napaćenog naroda našega pravoslavnog na Kosovu i Metohiji, koji godinama nema mira i koji je rastrzan i razapinjan kako iznutra, tako izvan, a žedan je mira i ljubavi, pravde i slobode, žedan Hristovog Božića i carstva koje Hristos, spas naš, donosi i daje za sve nas u ovaj spasonosni dan praznika. Klanjajući se roždestvu Hristovom, molimo se da u nama, ali i u svima sa kojima delimo prostor i vreme i života i u svim narodima sveta zavladaju ljubav, razumevanje i božićna dobra volja i mir koji prevazilazi svaki um. Uvek imajte na umu da istinski pravoslavni hrišćani proslavljaju Boga samo kada šire mir i dobru volju među ljudima, jer su samo ljudi mira i dobre volje istinski borci protiv svakog greha i zla, kako u sebi, tako i u svetu oko sebe. Zato recimo svima ljudima, svima koji nas vole, ali i onima koji nas ne vole, mir Boži, Hristo se rodi, vaistinu se rodi, srećna i Bogom blagoslovena nastupajuća nova 2024. godina.